Rok za podnošenje kandidatura za učešće na izborima za predsjednika Srbije istekao je u ponoć. Republičkoj izbornoj komisiji je prijavljeno 12 kandidatura i 7 je već potvrđeno. Na teritoriji Srbije može se glasati na 8.253 biračka mjesta, od kojih je 96 na području grada Novog Pazara. Građani koji žele da izvrše uvid u birački spisak radi eventualnih izmjena mogu to učiniti sve do 17. marta, odnosno do zaključenja biračkog spiska. Zaključno sa današnjim danom u jedinstveni birački spisak upisano je 85.781 građanin, odnosno građanka, koji svoje biračko pravo 2. aprila mogu iskoristiti na 96 izbornih mjesta na teritoriji grada Novog Pazara. Uvid u birački spisak može se izvršiti neposredno i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu sve do 17. marta. Međutim, sudeći po broju onih koji se javljaju nadležnoj službi gradske uprave, interesovanje Novopazaraca za uvid u birački spisak manje je u odnosu na prethodne izbore. Verovatno zbog toga što su prethodni izbori bili lokalni i parlamentarni, oni su mnogo interesantniji za građanstvo nego i predsjednički. Ali ima stranaka dolaze da provere da li su upisani, da promene adresu ako im nije dobra adresa i tako to. Za glasanje u inostranstvu, kako je utvrdila Republička izborna komisija, bit će otvorena 53 biračka mesta u 32 zemlje. Broj Novopazaraca koji će na taj način glasati također je manji. Pa obično su zahtevi trenutno bili zanimljivi za građane koji glasaju, koji su se prijavili za glasanje u inostranstvu. Znači u našim ambasadama, odnosno konzulatima, ali u odnosu na prethodne izbore dosta manje, nekih 50 i nešto birača se prijavilo što su upisani ovdje u gradu Novom Pazaru. Republičkoj izbornoj komisiji u predviđenom roku prijavljeno je 12 kandidatura, od kojih je 7 već potvrđeno. RIK je proglasila kandidature lidera Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, koji je zajednički kandidat vladajuće koalicije, Saše Jankovića, koga je za predsjednika Srbije predložila grupa građana za Srbiju bez straha, i lidera radikala Vojislava Šešelja. Proglašene su i kandidature Vuka Jeremića, koga je predložila grupa građana Moramo bolje, predsjednika pokreta Dveri Boška Obradovića, predsjednika Dosta je bilo Saše Radulovića i kandidatura Aleksandra Popovića iz Demokratske stranke Srbije. Za izbore za predsjednika Srbije su se prijavili i kandidat Narodnog slobodarskog pokreta Miroslav Parović, predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović, lider Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenad Čanak, Luka Maksimović, zvani Ljubiša Preletačević Beli, kao i Predrag Vučetić iz Kruševca. O validnosti njihovih prijava odlučit će Republička izborna komisija u zakonom propisanom roku, a redosled kandidata na izbornom listiću bit će određen javnim žrebom 17. marta.